da tako ste naglasili, to su naglasili neki ljudi iz uprave kluba, a ja sam im odmah ovako odgovorio, puno igrača je tu došlo kao pojačanje, pa se nisu pokazali kao pojačanje. Znači, pustimo je samo pojačanje, nisam, to ćete vi ocijeniti nakon određenog vremena. Što se tiče Metla, Metla nema. Za mene uvijek geslo da svako je dobro došao u klub i za svakog ima posla, treba samo reorganizirati postojeće stanje i mislim da će svi biti zadovoljni. Kažem, ovaj klub koji ima strašne temelje i ovaj klub koji treba vrlo, vrlo uskoro biti još ozbiljni član prve HNL-a, odnosno boriti se svake godine za Europu.